Zdravo! Danas ću vam pričati o poremećaju rada štitne žlezde. Bilo da se radi o hipotireozi, hipertireozi, Hashimotu ili nekom drugom poremećaju rada štitne žlezde, u najčešćem broju slučajeva ovom stanju prethodi hronično loše stanje organizma, koji može biti izazvano da li lošom ishranom, nekim virusom, bakterijama, parazitima, odnosno hroničnim aktiviranjem našeg imunog sistema konstantno ili smanjenjem rada imunog sistema, što će da dovede u jednom momentu do poremećaja rada štitne žlezde, gde ona više ne može da kompenzuje i da održava pravilan hormonski balans. Iz razloga što ovo stanje traje duže, često mi kad otkrijemo da imamo poremećaj sa štitnom žlezdom, otkrijemo da imamo još neke druge poremećaje. Najčešće su to danas insulinska rezistencija, policistični jajnici ili neki drugi hormonski disbalansi. Zbog toga je važno da radimo na popravljanju stanja koje je dovelo do poremećaja rada štitne žlezde. To radimo tako što čistimo organizam do ćelijskog nivoa, a pored toga je bitno i da korigujemo našu ishranu. Odnosno, da iz ishrane izbacimo one namirnice koje stvaraju lošu sredinu, odnosno upalne procese u organizmu. A to su mlečni proizvodi, glutenske namirnice, rafinisani šećeri, rafinisani proizvodi, prerađeni kupovni proizvodi. A da povećamo unos voća, povrća, pre svega, voća i povrća koji su bogati antioksidansima, kao što su crveno bobičasto voće, zeleno lisnato povrće. Ja ću vam u narednom postu ostaviti i neke predloge za obroke, da li su to na pici ili konkretni obroci, koji će da potpomognu ovaj proces i još dodatno da pozitivno utiču na rad same štitne žlezde. Uz ishranu je bitno da imamo i pravilnu suplementaciju, jer najčešće u ovim stanjima postoji deficiti vitamina i minerala, prvenstveno joda i selena. A pored toga još neki vitamini i minerali koji su sad pojedincu potrebni u zavisnosti od njegovog stanja. Ja volim da naglasim da je jako važno da izaberemo prirodne suplemente. Ja konkretno koristim sa svojim klijentima proizvode Siberian Wellnessa, jer su oni 100% prirodni. Jer kada unesemo neke sintetičke suplemente, osim toga što će nam dati aktivnu supstancu koja nam je potrebna, opteretit će dodatno organizam i umoriti u preradi samog preparata. Zato nam je to veoma važno. A pored celog ovog procesa koji sam prethodno ispričala, koji mi utičemo na naše fizičko stanje organizma i fizički vraćamo disbalans hormona, bitno je raditi i na mentalnom zdravlju i na našem mentalnom sklopu, jer ono je takođe povezano sa hormonskim sistemom i utiče na rad štitne žlezde. Tako da na ovu temu ću pričati u narednom videu.